Radnici Novosadske toplane počeli su danas poprečno raskopavanje ulice Maksima Gorkog ispred broja 38 do 40 u blizini raskrsnice sa ulicom Stevana Musića. U ovoj fazi rekonstrukcije vrelovoda ulica Maksima Gorkog biće zatvorena za saobraćaj u delu od ulice Sonje Marinković do ulice Stevana Musića. Također je tokom izvođenja radova iz ulice Stevana Musića omogućeno skretanje levo ka Maksima Gorkog, a iz ulice Jovana Đorđevića omogućeno je skretanje desno ka ulici Maksima Gorkog. Iz ulice Sonje Marinković iz smera Vojvode Mišića omogućeno je skretanje levo ka Maksima Gorkog, a iz smera Radničke ulice omogućeno je skretanje desno ka ulici Maksima Gorkog. Iz Novosadske toplane poručuju da bi ova faza radova trebalo da bude završena do 28. juna.